Nadbiskup beogradski Stanislav Hočevar i ministar za rad i socijalna pitanja Aleksandar Vulin danas su posjetili prihvatno tranzitni centar za izbjeglice na motohotelu Adaševci. Ističući da je humanitarna organizacija Caritas od početka izbjegličke krize jedan od najvećih donatora u pomoći izbjeglicama i migrantima, nadbiskup beogradski Stanislav Hočevar istakao da će i u buduće pomoć za ljude koji se nalaze u velikim nevoljama biti blagovremeno obezbeđena. Jer i Caritas, koji je dio međunarodnog Caritasa, stalno prati čitav događaj naših izbjeglica, gostiju, i budući da bih htio što bolje se upoznati sa svim specifičnostima, tu sam zajedno sa svojim saradnicima. Vrlo sam srećan da se izbjeglicama posvećuje prava pažnja, da se čuva na njihovo dostojanstvo. Ministar za rad i socijalna pitanja Aleksandar Vulin je istakao da je država Srbija podnela i podnosi veliki teret u toku izbjegličke krize, ali isto tako je naglasio da je u tome pomažu brojne humanitarne organizacije kao i vlade evropskih i drugih zemalja. Prema njegovim rečima, pomoć od preko 16 miliona evra koje će Evropska unija uputiti u ovaj region dobro će doći. Naša vlada je veoma zahvalna svim organizacijama, od nevladinih kakav je Caritas pa do međunarodnih organizacija kao što je Evropska banka za obnovu i razvoj, kao što su naravno svoje vlade koje sam nabrojao. Također od Evropske komisije očekujemo pomoć u iznosu od 14 miliona 770 hiljada evra koja se sadržava od mehanizama civilne zaštite, mehanizama pomoći civilnom društvu pa sve do više namenskih IPA projekata, kako za ono što do sada nismo mogli da potrošimo, tako i najnovijih IPA projekata. Na raspolaganju Srbiji, odnosno čitavom regionu, će biti još 16 miliona i 550 hiljada evra, koji su namijenjeni za ceo region, i Srbija će imati svoj deo i u ovoj količini novca. Inače, kroz prihvatni centar u Adaševcima, koji je veoma opremljen i koji može da prime oko 1000 ljudi, do sada je prošlo preko 100.000 migranata i izbjeglica, koji se na ovom punktu ne zadržavaju dugo, jer se nakon prihvata upućuju na željezničku stanicu u Šid, odakle vozovima odlaze u Hrvatsku u prihvatni centar u Slavonskom Brodu.